Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u razgovoru sa poverenicom za zaštitu ravnopravnosti Brankicom Janković da je svestan izazova sa kojima se građani svakodnevno suočavaju, a Jankovićeva je zahvalila predsjedniku na podršci, posebno na isticanju značaja postupanja državnih organa po preporukama mera za otklanjanje diskriminacije. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić zahvalila je danas Luksemburgu na podršci politici proširenja Evropske unije, navodeći da je ta agenda važna ne samo za mir i prosperitet na Balkanu, već i u celoj Evropi. Peti u nizu razgovora vlasti i opozicije u okviru dijaloga 2020. održan je na Fakultetu političkih nauka. Današnji sastanak bio je posvećen problemima biračkog spiska i izborne administracije. Do sada su, pored uvodnog sastanka, organizovana tri tematska panela o finansiranju izbornih kampanja i medijima u izbornom procesu. Dijalog organizuju Fakultet političkih nauka u Beogradu i Fond za otvoreno društvo. U Sremskoj Mitrovici sutra će biti položen kamen temelja za izgradnju 190 stanova za snage bezbednosti, pripadnika vojske, policije i BIA. Sremska Mitrovica će biti sedmi grad u kojem je počela izgradnja stanova, a bezbednjacima stanovi se grade trenutno i u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu, Kraljevu i Vranju. Planirana je izgradnja više od 8000 stanova u 7 gradova, a pripadnici vojske i policije moći će da ih otplaćuju pod povoljnim uslovima. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas He Jinpinga, zamenika guvernera Narodne vlade provincije Henan u Narodnoj republici Kini, koji predvodi delegaciju iz te kineske provincije u prvoj zvaničnoj poseti Srbiji i autonomnoj pokrajini Vojvodini. Sagovornici su ocenili da je saradnja u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije u obostranom interesu. Posebno je iskazan i interes za povezivanje kompanija u oblasti savremenih tehnologija, za kulturnu razmenu i saradnju u oblasti turizma. Skupština Srbije objedinjeno raspravlja o predloženim zakonima o dualnom obrazovanju, visokoškolskim ustanovama i regulisanim profesijama i priznavanju profesionalnih kvalifikacija. Dualno na fakultetima dobro je i za studente i industriju, rekao je ministar prosvete u Vladi Republike Srbije Mladen Šarčević. Penzioneri su dali direktan doprinos stabilnosti nacionalne ekonomije u prethodnom periodu i zbog toga vlada u ovom periodu traži načine poboljšanja njihovog materijalnog položaja, rekao je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije Zoran Đorđević u razgovoru sa predstavnicima Saveza penzionera Srbije. Izgradnja kapaciteta u oblasti upravljanja javnom imovinom zaposlenih u opštinama Stara Pazova i Ruma jedna je od aktivnosti koja će se realizovati kroz projekat Integrisani pristup upravljanju javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma u okviru grant šeme programa Exchange 5. U okviru obuke Novi pristup i metodologije u upravljanju javnom imovinom, koja je održana krajem avgusta u prostorijama opštinske uprave u Staroj Pazovi, 13 službenika imalo je priliku da unapredi svoja znanja o najvažnijim zakonskim okvirima u oblasti upisa prava javne svojine jedinici lokalnih samouprava, primjerima dobre prakse upravljanja opštinskom imovinom u Srbiji i regionu, kao i o obaveznim podacima evidencije javne imovine. Posebna pažnja posvećena je primjerima dobre prakse u organizaciji terenskog popisa opštinske imovine i baze podataka javne imovine jedinica lokalne samouprave. Obuka održana u Staroj Pazovi druga je od 6 planiranih obuka koje će biti organizovane za opštinske službenike u Staroj Pazovi i Rumi u okviru ovog projekta, koji ima za cilj da doprinese unapređenju lokalne ekonomije putem integrisanog upravljanja javnom svojinom u opštinama Stara Pazova i Ruma. Projekat se realizuje u okviru programa Exchange 5, koji finansira Evropska unija za alokacije iz IPA 2014, a sprovodi Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština kao implementacionim partnerom. Telo za ugovaranje svih projekata grant šema je Ministarstvo financija, odnosno Sektor za ugovaranje i finansiranje programa i sredstva Stara Evropske unije. Izložbom crteža Zdenke Marije Madacki večeras u galeriji Mira Brtka počinje nova izložbena sezona Centra za kulturu u Staroj Pazovi. Zdenka Marija Madacki rodom je iz Novog Sada, sada živi i radi u Kanadi, gde je završila studije likovnih umetnosti. Koristi uglavnom elemente crteža, instalacija i performansa da bi istraživala teme kao što su liminalni prostori, priroda postojanja i ljudska kultura protumačena iznutra. Izlagala je samostalno u Vojvodini i Kanadi.
Izložbom novonastalih umetničkih dela sinoć je zatvorena 29. likovna kolonija Kosmin Kart Ljubiše Marić u Vojki, koja iz godine u godinu postaje sve bogatija kako po broju umetnika, tako i po novonastalim umetničkim delima. Na ovogodišnjoj koloniji je učestvovalo 22 umetnika iz naše sredine, ali i iz Šapca, Beograda, Kovačice, Zubinog potoka i drugih mesta u Srbiji. U organizacionom odboru najavljuju 30. jubilarno izdanje sledeće godine, gde će pokušati da okupe što više likovnih umetnika koji su za prethodne tri decenije učinili ovu kolonu jednom od najrespektabilnijih na domaćoj likovnoj sceni. Od prošle godine likovna kolonija Kosmin Kart Ljubiša Marić se nalazi na listi od 11 najznačajnijih manifestacija u oblasti kulture u opštini Stara Pazova. Sa ciljem da podstakne razvoj pismenosti i čitanja, dečije odeljenje Novopazovačke biblioteke Petar Petrović Njegoš organizovalo je besplatnu kreativnu radionicu povodom Svetskog dana pismenosti. Brojni mališani uživali su u pisanju i ukrašavanju slova i pravljenju malih knjiga uz pomoć edukatora Barbare Živanović-Klabinski i Biljane Čubrilo. Bila je to prilika da edukativni centar Brain Obrn Pazova pokaže koliko učenje može biti zabavno ako se odvija po programu koji je prisutan i uspešan u 32 zemlje sveta. Najbolje srpske odbojkašice odbranile su titulu evropskog šampiona, pošto su u Ankari savladale Tursku sa 3-2 u finalu kontinentalnog šampionata. Viđena je lavovska borba srpskih odbojkašica, koji su naspram sebe imale izuzetno motivisanu ekipu Turske, nošenu fantastičnom podrškom sa tribina. Srbija je šampionat završila bez jednog poraza, a ova generacija srpskih odbojkašica igrala je finale na poslednja tri velika takmičenja na olimpijskim igrama, evropskom prvenstvu i svetskom šampionatu. Najefikasnija u pobedničkom timu bila je Tijana Bošković sa 23 poena, dok je Brankica Mihajlović zabeležila jedan manje. Proteklog vikenda odigrane su utakmice u kojima nastupaju fudbalski klubovi iz Staropazovačke opštine. U četvrtom kolu Srpske lige grupa Vojvodina, omladinac iz Novi Banovaca na stadionu u Belegišu igrao je nerešeno 0-0 sa Kozarom iz Banatskog Velikog Sela, dok je na svom stadionu Dunav iz Starih Banovaca pobedio ekipu Borca iz Sakula sa 5-2. U četvrtom kolu Vojvođanske lige grupe Jug u Novoj Pazovi Radnički izgubio od Borca iz Šajkaša 0-2, u Staroj Pazovi Jedinstvo pobedilo Mladost iz Bačkog Jarka sa 1-0, Podunavac iz Belegiša je na gostovanju u Mačvanskoj Mitrovici izgubio od Podrinja sa 4-1, Sremac iz Vojke je u Temerinu izgubio od Sloge takođe sa 4-1, a Jadran iz Golubinaca je u Divošu izgubio od Sloge iz Erdevika sa 4-0. Sutra umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima, vetar slabi umeren istočni i severoistočni, najniža temperatura od 12 do 16, najviša dnevno od 23 do 28 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetno.